Fudbalerima Željezničara i Čelika, koji su jučer izborili plasman u osminu finala Kupa Bosne i Hercegovine, i danas se pridružilo još 12 ekipa. O 14 sati na rasporedu je bilo 11 susreta, a u 15 sati je igran još jedan duel 16. finala najmasovnijih takmičenja u našoj zemlji. Dakle, jučer Leota Željezničar 0-3, Čelik Stupčanica 2-1, danas Mlado Solina Igmana 0-2, Rudar Prijedor Gošk. Nakon izvođenja penala bolji je bio Gošk, u regularnom dijelu susreta bilo je 1-1, Famos Posušje 0-3, Žepče Zrinski 1-2, Bratstvo Radnik Biljina 0-5, Gornji Rahi Sloga Doboj 0-0, nakon 11-raca Sloga Doboj prošla dalje, Sloboda Bosanski Novi Sarajevo 0-2, Vareš Kozara 3-2, Zvijezda Gradačac, Zvijezda iz Etno sela Stanišići 2-1 i Famos iz Istočne Iliđe Slavija 5:2. Za ljubitelje nogometa na području grada Lukavac fokus je bio na utakmicu u Poljicu, gdje je Svatovac na stadionu Krušici dočekao mostarski Velež. Nakon Zrinskog, koji je gostovao u Poljicu, danas su ljubitelji najvažnijih sporednih stvari na svijetu imali priliku gledati još jednog velikana BH nogometa. Velež na kraju slavio sa 2-0 golovima Pucaja u 50. i Mlinarića u 78. minutu. Domaći su bili silno motivisani, borbeni i pružili su snažan otpor favorizovanom Veležu. Utakmica je odigrana u sjajnoj atmosferi pred prepunim tribinama stadiona Krušici. Šta da kaže čovjek, nalazi emocije čovjeka ponesu, pa kad pogleda ovakva utakmica, ovakvu atmosferu, ovako sve, bude ponosan na ljude oko koji se nalazi, na selo, na ekipu, na Svatovac, znači, koji stvaraju istorijski jedan uspjeh da odigra utakmicu jednu ovakvom ritmu, ovakvom tempu. Pobjedio je bolji, kvalitetniji tim koji je iskusniji, bolje pripremljen premijer ligaš, ali Svatovac je pokazao da je ekipa koja ima i glavu i rep, i pokazuje da uz publiku koja je ovako u velikom broju došla može odgovoriti svim tim izazovima što se tiče kupa i prvenstva. Ja vam se zahvalim na korektnoj igri, na korektnom odnosu gostujuće ekipe, navijačima koji su stvarno bili fantastični, i pobjedio je fudbal u Poljicu, pobjedio je nogomet, pobjedilo je bez jedne mrlje, bez jednog incidenta, bez ičega. Mi smo moralni pobjednici ovdje, ostvarili smo, predstavili smo opštinu, predstavili smo selo Kantu u najboljem mogućem svjetlu, i ja sam ponosan na to. Stvarno vrhunski spektakl, utakmica, puno tribine, ono što smo očekivali, prilikivali. Dobra utakmica, malo smo jeftine golove primili, ali smatram da smo odlično odigrali, pokazali publici da vrijedimo, da imamo kvalitet, i čestitam gostima na pobjedi i sretno im nastavku u sezoni dalje u subotu. Stvarno je bilo meni fenomenalno, drago mi da se niko od igrača nije povrijedio. Ostvarili smo neki svoj san koji je bio da preko kupa dođemo što dalje u ovom takmičenju, da odigramo jednu ovakvu utakmicu. Ovo smo sanjali kad smo krenuli kup. Mi se vraćamo ligi, imamo težak raspored, idemo da završimo do kraja sezone kvalitetno i uspješno. Prvo, volio bih da se zahvalim stvarno svima ovdje u Poljicu, dočekali su nas stvarno prelijepo, i kažem, volio bih prvo njima da se zahvalim, lijepa atmosfera, mislim da su ljudi uživali, i mislim da je utakmica prvo poluvrijeme bila nekako i egal, drugo poluvrijeme smo napravili par izmjena, uspjeli smo da iskontrolišemo utakmicu i sasvim zasluženo smo prošli dalje, okrećemo se dalje, u subotu nas već čeka sljedeća utakmica i pripremamo se za nju. Hoću nešto da kažem za protivnika, super su borili, super su igrali, čestitam vas 100%. Momci su sve dali od sebe i to nije lako. I za nas je bilo dobro da smo pobedili, ama čestitam vas. Utakmica 16. finala nogometnog ili fudbalskog kupa Bosne i Hercegovine Troglav Široki Brijeg igra se 6. novembra, dok je meč Laktaši Borac iz Banja Luke odgođen i još nije poznato kada će biti odigran.